jednom. Što druge? Caco, samo jedan moment. Sačekajte da završim. Pozdrav, kako. Pozdrav, Caco. Drug Dika, ja sam prijatelj. Ovo je prijatelj, ne? Slušaj me dobro što ti govorim sad. Da? Došao sam iz daljine i važno je. Od naše Karelije nema ništa. Ja pravim novo pozorište. Kako pozorište? Ma nešto što nema niko na svetu. Ti ćeš biti glavna zvezda. Da, idi molim. Ma glavna zvezda kad ti ja govorim. Zovem te zbog toga što je sve dobro i ti si dobra, vitka, čila. Uspeli smo, s tobom ćemo bolje proći, a u ostalo, sad ću ti plakati. Pa šta imaš konkretno? Ajde vidim. Pa evo, izvoli sad. Evo. Plakat je velikih meridijana, samo Pariz, London, tak je plakat. Ovdje moje ime, a? Tvoje ime, viš kako ti lepo vidiš, Boga. Tvoje ime su glumci, jel? Pa gore su oni obični ljudi, malo na visini, znaš. Koji su mizerniji, a ti si tu dole, viš kako biš prvi svoj. Mislim da se sviđa ovo, jel? Pa nije loše.